Popularni 22. Novosadski jazz festival održan je od 9. do 14. novembra, a u korak sa brojnim ovogodišnjim svetskim manifestacijama, koncertima i festivalima usled pandemije koronavirusa, koncertni program održan je online od 12. do 14. novembra. Jazz festival je protekao mnogo bolje nego što je očekivano. Svi smo polagali nade u novu formu koncepcije festivala koja se održala live streaming ove godine, pošto smo usled pandemije bili primorani da se uživo koncerti svi otkažu. To se pokazalo kao jako dobar potez zato što smo do sada imali preko 25.000 pregleda na društvenim mrežama. Svi koncerti na kojima su ove godine učestvovala velika imena srpskog džeza snimljeni su u velikoj sali Kulturnog centra Novog Sada, na mestu gde je održano i prvo izdanje ovog festivala. Big Band RTS-a je otvorio festival, a nakon otvaranja festivala tu su se pronašli sastavi Viktora Tumbasa, Mink, Ščime, Drama Kvartet, Kurina Trio i mnogi drugi izvođači. Pored koncertnog programa, poseban segment festivala činile su muzičke radionice koje su održane u Kulturnom centru Novog Sada u klubu Tribina mladih, kao i u kulturnoj stanici Svilara. A ne muzički sadržaj činila je izložba džez fotografija Svetlopisi jednog muzičara džez priče, fotografa Miroslava Majstorovića. Ljudi verovatno nisu svesni koliko džez muzika prisutna u njihovim životima u različitim oblicima, pošto je ona danas dobila različite oblike, tako da kada kažemo džez ne podrazumeva samo izvorni džez koji je nešto za šta ljudi smatraju da je dosadno, komplikovano, vrlo naporno za slušanje, već ima različitih stilova koji su vrlo prijemčivi za uho, što smo mi dokazali na ovom našem festivalu koji ima vrlo raznovrstan program. Dok organizatori vredno pripremaju 23. izdanje ovog festivala za novembar naredne godine, prvo online izdanje 22. Novosadskog jazz festivala i dalje je dostupno na YouTube kanalu Kulturnog centra Novog Sada i Facebook stranici samog festivala.